Oko 600 novih prozora i vrata, uređenje krova sa termoizolacijom, utopljavanje zgrade stiroporom i nova fasada. Radovi su sa kojima se za najviše 2 sedmice počinje na zgradi Stare gradine Tuzlanskog univerzitetskog kliničkog centra. Realizacija ovog projekta vrijednog oko 1.600.000 konvertibilnih maraka rezultirat će značajnom uštedom u potrošnji energije u budućnosti. Na javnom oglasu kojeg su raspisali financijeri projekta, firme iz Tuzlanskog kantona izabrane su za izvođača radova. Prema ugovoru koji je potpisan između investitora, dakle Svjetske banke i Vlade Federacije, rok izvođenja za ove radove je 4 mjeseca, a naravno da neće uticati na tretman naših bolničkih pacijenata, ćemo raditi korak po korak, dakle sobu po sobu. Radovi se finansiraju iz kreditnih sredstava za koje je Bosna i Hercegovina aplicirala kod Međunarodne banke za obnovu i razvoj za troškove projekata Energetska efikasnost u Bosni i Hercegovini. Ovo nije kraj projekata koji se zove Energetska efikasnost u Kliničkom centru Tuzla. Mi ćemo nastojati da nastavimo dalje u ovom ritmu, da nastavimo ovim putem, a to je ugrađivanje LED rasvjete u Klinički centar, zamjena radijatora itd. jer je sve to projekat koji se zove energetska efikasnost, odnosno poboljšanje energetske efikasnosti u institucijama, u ovom slučaju Kliničkog centra Tuzla. Vlada Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom i sa Ministarstvom zdravstva već duži period, dakle, predstavlja jednu pravu podršku svim projektima, pa i ovom projektu, što će naravno biti nastavljeno i u budućnosti. Iz sredstava Zavoda zdravstvenog osiguranja za narednu godinu poseban akcenat vlada je dala boljem pozicioniranju Univerzitetskog kliničkog centra, realizaciji projekta urgentnog centra kao i planiranom upošljavanju mladih doktora medicine. Današnji sporazum o razumijevanju kojim su regulirani međusobni odnosi vlade Tuzlanskog kantona, Federalnog ministarstva prostornog uređenja i Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla potpisali su premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić i direktor Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli Nešad Hotić.